Danas je završeno betoniranje temelja svih stubova, položeni su kablovi, a metalni stubovi bit će postavljeni u narednih 7 dana. Ovo je prva faza postavljanja rasvete ka selu Barije Čiflik. Poštujemo ono što je planom predviđeno. Rasveta prve faze kreće praktično od Latnice Krstić pa prema Barije Čifliku, u toj prvoj fazi 27 stubova. Otprilike je to na 32-3 metra, pa možete sračunati koja je to dužina rasvete, a druga faza će ići verovatno početkom sledeće godine i ići će od Barije Čiflika da spojimo s ovom rasvetom koju sada završavamo. Izvođač radova je firma Elmont iz Niša, a postavljanje rasvete je neophodno na ovom putu jer se nekoliko krivina vode kao kritične tačke u saobraćaju. Visine stubova 8 metara, nije nam prvi put, ista nam je rasveta i isti su izvođači bili i prošle godine u ulici Milivoja Manića i Danila Kiša, pokazali su se odlični, imali ste prilike u to da se uverite, tako da ćemo ovu kritičnu deonicu za selo Barije Čiflik da osvetlimo, kako je sam izvođač obećao da postavimo i zaštitnu odbojnu ogradu na tim mestima da saobraćaj bude poprilično siguran za selo. Vrednost radova je 3 miliona i 200 hiljada dinara, a finansira se iz budžeta Direkcije za izgradnju grada.